Nokat ići će na dribling, on to stalno radi, ali Blagojević je znao tačno gdje će, svim što je ovaj brži, okretniji. Centar šut Memija, fino iskočio. Van Dam šutira gol. 68. minut. Lopta je došla do Van Dama i pogodio je. Nišće ga. Dug napad. Nokat ići će na dribling. On to stalno radi, ali Blagojević je znao tačno gdje će, svim što je ovaj brži, okretniji. Centar šut Memija, fino iskočio. Van Dam šutira gol. 68. minut. Lopta je došla do Van Dama i pogodio je. Nišće ga. Dug napad.